Oko 10% radnika u Srbiji radi na crno. Pokazuju rezultati pojačanih kontrola Republičke inspekcije rada. Ovo je izjavio direktor Republičkog inspektorata za rad Bojan Jocić na sastanku predstavnika lokalnih samouprava i inspekcijskih službi Nišavskog okruga. Prema Jocićevim rečima, ideja sastanaka koji se održavaju u svim upravnim okruzima na području zemlje je da se zajednički definišu problemi, nađu rešenja i uspostavi što bolja saradnja sa lokalnim samoupravama. Ono što jeste naš cilj, to je da maksimalno suzbijemo rad na crno, da se radnici prebace iz nelegalnih u legalne tokove, znači sa jedne strane da pomognemo radnicima, s druge strane da pomognemo firmama i poslodavcima koji legalno posluju i sa treće strane naravno da samim tim pomognemo i državi Republike Srbije. Jocić dodaje da se redovno obavljaju regionalne i okružne kontrole. Suzbijanjem rada na crno, osim što se štite prava zaposlenih, obezbeđuje se i veći priliv novca u republički budžet, kaže Jocić. Sa time se slažu i predstavnici lokalnih samouprava i okruga. U novom zakonu je moguće da prilikom nadzora inspektor može da uđe i u pravne subjekte koji nisu prijavljeni. Do sad je to bilo nemoguće, znači odlazilo se samo kod onih koji su registrovani u APR-u, novi zakon je omogućio i takvu jednu meru i to je u stvari prilika da taj proces tog rada na crno, svega onoga što smanjuje punjenje budžeta u neku ruku zaustavimo. Prema podacima Inspektorata za rad, Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, za prethodnih 12 meseci 240 inspektora obavilo je skoro 55.000 kontrola. Zbog loših uslova bezbednosti na radu doneto je 400 rešenja o zabrani rada, pokrenuto je 4.900 prekršajnih postupaka i podneto 58 krivičnih prijava. Od oko 9.000 radnika koji su radili na crno, nakon intervencije inspektora prijavljeno je 8.000.